jedan od najvećih praznika koji praznuje Crkva Hristova. U svim hramovima danas se verni poklanjaju časnom krstu, a u našem manastiru ovaj dan je posebno svečan zbog toga što je Sveti Sava dobio od svetog cara Jovana Vataca jedan veliki deo samog časnog drveta na kome je Gospod naš Isus Hristos razapet, i ta se svetinja čuva do današnjeg dana u oltaru našeg sabornog hrama i na današnji dan mi se poklanjamo časnom krstu. Takođe i staro predanje i stari tipik je da se obično na ovaj dan osveštava i grožđe sa loze prepodobnog Simeona Mirotočivog, tako da smo imali dvostruku blagodat. Kada razmišljamo o tajni krsta, a posebno u sadašnje vreme kada je čovečanstvo, pa možemo slobodno to i da kažemo i mi koji sebe smatramo članovima Hristove crkve, mi smo opterećeni egoizmom, odnosno samoljubljem, samougađanjem, odnosno samoživošću, a to su sve stvari koje su suprotne hrišćanskoj etici i evanđelskoj nauci. Jer tajna krsta podrazumeva da mi kao prvo se razapinjemo ljubavi radi Hristove, a isto tako i zbog naših bližnjih. Dakle, da drugim ljudima se trudimo da ugodimo, da im služimo, da odsecamo svoju volju pred njihovim voljama i željama, pa čak i da se žrtvujemo za njih. Međutim, to priznajemo da je za sadašnjeg čoveka nešto možda i najteže. I zbog toga da se uvek setimo da je Gospod naš Isus Hristos podneo krstnu žrtvu radi spasenja nas ljudi i da uvek posmatramo njega raspetog na krstu iz ljubavi prema ljudima i da tako isto i mi u ovom životu sebe raspinjemo i Boga radi, ali i radi naših bližnjih. I to će nam biti najbolji i najsigurniji put spasenja. Prilika je i da se podsjetimo zbog čega je Gospod baš razapet u petak. Dakle, na Veliki petak, najvažniji petak u godini, mi kroz bogosluženje ponovo oživljavamo taj događaj. I u samom tom bogosluženju su nam i otkrivene neke tajne, jer na jutrenju se čita objašnjenje mnogih događaja. Gospod je razapet u petak jer je po Svetom pismu petak 6. dan u sedmici, pošto Sveto pismo računa nedelju kao prvi dan, jer sećate se i svi, kada se govori o vaskrsenju, kaže se u prvi dan nedelje, dakle nedelja je prvi dan. I zbog toga je petak 6. dan u sedmici, a to je zbog toga što je prvi čovek Adam stvoren od Boga u 6. dan. I naš praroditelj Adam je, prestupivši Božju zapovest, i sebi i naša pramajka takođe, Eva, su time doneli smrt, ali i svima nama, njihovim potomcima. I zato je trebalo da Gospod presazda čoveka tako što je Gospod Isus Hristos kao novi Adam isto u 6. dan razapet. Dakle, kao što je prvi Adam izgubio i rajsko naselje i život zbog drveta kada je prekršio zapovest Božiju, tako preko drveta, ali krstnog drveta, novi Adam ponovo vraća život ljudskom rodu. Takođe, crkva ispoveda da je Gospod Isus Hristos razapet
u 6. čas dana. To je po starinskom načinu računanja vremena, kao što mi još uvek koristimo ovde kada određujemo početak bogosluženja, to je negde oko podne. A to je zbog toga zato što su Adam i Eva baš u taj 6. čas probali plodove od zabranjenog drveta. Takođe, imamo još mnogo stvari koje imaju duboki smisao, a to je da su oni klinci, ekseri kojima je Gospod bio razapet, oni u stvari preobrazuju to da će oni koji budu bili verni služitelji Božiji, da će njihovi udovi biti zakočeni za činjenje greha. Znamo da je onaj vojnik kopljem probao Gospodu rebro dok je visio na krstu, a to je zbog toga što je Gospod stvorio ženu od rebra Adamovog, a ona je bila povod i ona je nagovorila Adama da zgreši. A takođe, sećamo se iz Svetog pisma, kada je Gospod izgnao naše praroditelje iz raja, da je postavio heruvima sa plamenim mačem, da ne dozvoli Adamu da se vrati u rajsko naselje. I to koplje u stvari predstavlja suprotnost ovom plamenom maču, jer kroz to koplje je ponovo zadobijen raj. Iz rane Hristove potekli su krv i voda kao praobraz krštenja osveštanom vodom, kao što se svi tako krštamo, a krv je praobraz pričešća krvljom Hristovom. I takođe ona trska kojom su vojnici tukli Gospoda predstavlja kao neku pisaljku kojom je Gospod potpisao oproštaj grehova ljudskom rodu. I na kraju, iako ima još mnogo o tome da se govori, ali već smo i umorni, da kažemo da je po predanju ostalo u crkvi da se ispod samih nogu, tamo gde je Gospod bio razapet, nalazila lobanja našeg praoca Adama. Jer mesto Golgota znači mesto lobanje i po predanju je tu bio sahranjen Adam i krv koja se lila iz rana Hristovih je zalila i Adamovu lobanju i time i njega i sve njegove potomke ona oprala od greha. Takođe, ostalo je u predanju crkve da se čuva da je premudri car Solomon sa svojom vojskom u velikoj počasti to mesto, dakle, radi poštovanja prema Adamu, praocu celog ljudskog roda, to mesto gde je Adam bio sahranjen, da je popločao kamenjem i zato u Svetom pismu se kaže da se to mesto zove Litostroton, što znači popločano kamenjem. I tu je i bio okolo vrt, da bi se setili da je i naš praotac Adam u rajskom vrtu učinio greh, tako da se opet u vrtu dogodilo ono što je učinio za spasenje ljudskog roda, novi Adam, a to je njegovo raspeće. Eto, to je nešto što treba da znamo kada govorimo o raspeću i krstu Hristovom, ali da pogledamo da se mnogi od tih stvari u svakodnevnom životu viđaju, iako većina ljudi ne shvate zbog čega je to. U pravoslavnoj ikonografiji, na freskama, na ikonama, na slikanim krstovima često ćemo videti ispod podnožja krsta da je jedna lobanja sa dve prekrštene kosti. To u stvari predstavlja tu lobanju Adamovu koja je bila na tom mestu gde je Hristos razapet. I ne znamo od kada je to počelo, ali vidimo da je u celom svetu se to koristi kao znak smrtne opasnosti. To mi svakoga dana skoro viđamo, bilo da su neki otrovi u pitanju, da li je visoki napon i vidimo tu glavu sa prekrštenim kostima
a to je u stvari još, dakle, od toga predstavljanja Adamove glave. I eto, kao što vidimo, dakle, mi svi još uvek ispovedamo da to što je čovek smrtan i što je podložan tim opasnostima jeste posljedica baš te Adamove smrti, odnosno njegovog greha. A opet, šta verni rade kada se baš nađu u toj smrtnoj opasnosti? Šta prvo urade? Pa prvo se osene, prekrste se krstnim znakom. Dakle, i samim tim činom, kada smo u opasnosti, kada se prekrstimo, u stvari pokazujemo da verujemo da će nas krst sačuvati od te smrtne opasnosti. I šta ja sad tu govorim, samo verni, pa verovatno mnogi od vas su možda bili i svedoci ili ste barem čuli za mnoge slučajeve kada su ljudi koji nisu se baš smatrali vernicima, pa čak i oni koji su ateisti, sebe su tako proglašavali da su ateisti, kada su se našli u smrtnoj opasnosti i oni su se tada uzdali u molitvu i oni su činili znak krsta. Tako da, eto, to pokazuje koliko smo mi ljudi u stvari u svakodnevnom životu povezani za te velike istine koje su najvažnije u našim životima, uopšte u celom čovečanstvu, a to je da je smrt došla preko praoca Adama i radi njegovog greha i naše pramajke Eve, a da je život došao preko novog Adama, a to je Gospod Isus Hristos i baš preko njegove krsne smrti. I zbog toga da se svagda, kao što smo i pevali na bdenju, sa strahom i radošću poklanjamo časnom krstu. Sa strahom zato što smo svesni svojih grehova, a sa radošću zato što nam je krstom došlo oslobođenje od tih grehova. Da bi nam sila časnog krsta pomogla da prođemo more ovog života, uzburkano more, i da dostignemo spasenje. Pozdravljamo naše goste, sveštenike u Hristu, saslužitelje koji svake godine dolaze ovde u ovom prazniku, brata i saslužitelja sveštenika Aleksandra, koji je ranije ovde dolazio kao pojac, a sada prvi put kao sveštenoslužitelj. I na kraju, a ne zato što je manje važno, već zato što imamo posebnu i čast, još veću radost, da pozdravimo i našeg sabrata, oca Dositeja. Svi znamo da je Arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve njega izabrao za novog kandidata za hirotoniju arhijerejsku. I takođe znamo da svi mi koji služimo u crkvi, bez obzira da li smo u činu ili smo samo obični mirjani, svi smo mi poneli krst Hristov, kao što Gospod i zapoveda, da mu nije dostajan niko ko nije uzeo svoj krst i krenuo za njim. A ipak najteži, najveći krst u služenju u crkvi jeste krst arhijerejskog služenja. I možda je to i simbolično što smo evo danas zajedno sa njim ovde služili i što smo zajedno proslavili ovaj praznik, da se i mi pomolimo, da mu sila časnog krsta pomogne, da on to svoje poslušanje koje će uskoro dobiti, da ga na najbolji mogući način, da ga najbolje izvrši, a sa druge strane da prosimo i njegove buduće arhijerejske molitve da se moli za nas, svoju bratiju sa kojima je počeo monaški život ovde na Svetoj Gori. Tako još jednom srećan praznik, na mnoga je ljeta i na pomoć časni krst Gospodnji.